Blagodat Svetoga Duha nas je sabrala. Blagodat koja nas i oslobađa, koja nas leči, koja nas vodi u večni život. To je taj dar koji je obećao Hristos, Duh Očev, Duh Sveti, koji će nas uvesti u punoću istine. Blagodat Svetoga Duha je izmirila narode. Blagodat Svetoga Duha čini da se ljudi međusobno razumeju. Kada je narod otpao od Boga, kada se greh umnožavao, kako se govori u Svetom pismu, Bog je pomutio jezike među narodima. Zapravo, sami smo se otuđili jedni od drugih, prestali jedni druge da razumemo, ali kada se javio onaj koji je istina, koji je izvor svakoga smisla, on nam je dao svoga duha koji nas objedinjuje i taj duh nas urazumljuje, vodi nas i čini da se međusobno razumemo. Da razumemo Boga, da razumemo jezik kojim Bog govori, da progovorimo tim jezikom, a i da se razumemo međusobno. Taj jezik je jezik dobre volje, kako se to kaže, ili ljubavi. Kada se čovek opredeli za to da je dobro, kada čovek svojim bićem, svojom verom ima usmerenje ka pobedi večnoga dobra. Mi smo se ovde sabrali zato što ispovedamo da je Hristos vaskrsao, da je život pobedio smrt, da je zlo pobeđeno i ta pobeda već nastupa. Ta pobeda blagodati Božije, Duha Svetoga, Carstva Nebeskoga je razlog zbog koga smo mi ovde. Da nema blagodati Božije u našim srcima, ne bismo došli danas ovde. Ta blagodat je preizobilno izlivena u 50. dan po Hristovom vaskrsenju i desilo se čudo koje do dana današnjega traje. Zbog naše grehovnosti, okorelosti naših srca, mi često ne čujemo žubor blagodati Božije. Zato što je Bog onaj koji se javlja ne u gromu, samo i u munji, nego kako se javio proroku kao tihi lahor. Boga možemo tek da prepoznamo u tom finom glasu koji nam se javlja. Zato čovjek mora da je osetljiv, da ne bi pohulio na Duha Svetoga. Kaže Hristos, svaki greh će se oprostiti ljudima, ali hula na Duha Svetoga neće se oprostiti. To je ono kada neko čini mu se samo dobro i osjeća dobro od drugoga čoveka i od samoga Boga. Hristos je samo dobro činio i pitao se za koje me zlo razapinjete. Šta sam vam učinio, narode moj, pa mi činite zlo? On je samo dobro činio. Oni su imali svoje razloge, koje i mi često imamo, bez obzira što osjećamo spontano, ljudski, da je neko nije loš, da je dobar, ali imamo predrasudu o njemu. On se ne uklapa u neki naš sistem i kodeks zakona. Tako su Jevreji onoga vremena smatrali da ovaj Isus iz Nazareta, da se on ne uklapa u njihovu pobožnost. I bez obzira što bi možda i mogli da su bili onako detinje jednostavni i da su videli da je čovek dobar, da čini samo dobro kako je video prost narod i oni bi otvorili srce svoje, ali su bili porobljeni svojim skrupulama. Uvedoše predanje svoje, odbacili su predanje Božije. Tako, braćo i sestre, svaki put kada osjećamo teskobu u srcu, zapravo treba da se zapitamo da li smo mi sami sebi nametnuli tu omču. Da bismo osetili ovu blagodat koja se izliva, čovjek treba da se svakoga dana oslobađa, suštinski. I to ne onom slobodom promašenom da radi šta hoće. Jer kad radiš šta hoćeš, zapravo završavaš u najgorem ropstvu. Robovati grehu, gresima, strastima, to je najgore ropstvo. Ali biti onaj koji se trudi da čuva dostojanstvo Božjeg obraza u sebi, istinsku slobodu, da bi osjećao ljubav i slobodu svakoga dana i da se za to bori, to je ono što mi treba da radimo. Kaže apostol, proniknite u savršeni zakon slobode i postojano prebivajte u njemu. I evo u današnji dan slavimo i hramovnu slavu ovoga svetoga mesta, svetoga kralja Jovana Vladimira, jednog čudesnog čoveka, čudesna ličnost koja na sličan način
odnosno upravo baš na taj način, kao što blagodat Božija objedinjuje ceo svet. To je jedino jedinstvo, braćo i sestre, ovo sadašnje jedinstvo u kome mi učestvujemo, koje će večno da traje. Ljudi prave surogate jedinstva, pa ujedinjuju države, regione, već ne znam šta. Ali to je sve prolazno i nije zasnovano na večnoj istini Božjoj. Jedina to jedinstvo koje je objedinilo sve narode, celo čovečanstvo, i to se slika na onoj ikoni, izvinjam se zbog digresije. Videli ste ikonu duhova, odnosno oslikanje događaja kada su apostoli bili sabrani u gornjoj odaji, kada se čuo šum kao sa neba i videli su opipljivo, telesnim očima su videli kako blagodatni oganj silazi na svakoga od njih. I to se tako i slika. A u sredini je naslikan jedan čovek. Ne znam da li ste videli, da li ste to primetili. Taj čovek je na nekim ikonama, ima ih više. I zapravo taj čovek predstavlja svet. Jer se govori da su tamo bili verni ljudi iz svih krajeva sveta praktično. I onda su oni naslikani tu i to simboliše kako sveti apostoli svoju propovedu upućuju celome svetu i objedinjuju ceo svet. Evo danas, u ovo vreme, služi se ova ista sveta liturgija i u Rusiji, i u Americi, i u Evropi, i u Kini, i u Africi, svuda. I mi već živimo iskustvom toga jedinstva koje će biti u Carstvu nebeskom. A jedan od kraljeva, pored mnogih drugih naših vladara koji su nosili ovu krunu zemaljskog carstva, on je isto objedinjavao blagodaću Božijom. Eto vidite, Sveti Jovan Vladimir, on je svetitelj, srpski kralj koji se poštuje u Albaniji. Šen Joan ga zove, ili Šin Đen. I u velikom je poštovanju Sveti Jovan Vladimir u albanskom narodu, pa nas on sa njima povezuje. Povezuje nas sa Bugarskim carstvom, jer ima jedna od najlepših ljubavnih priča koja se desila u istoriji crkve, kao da je biblijska priča, vezana za njega i za Kosaru, koja se potrudila oko njega dok je bio u tamnici. A, braćo i sestre, on nas kao svetitelj povezuje i sa Zapadom, zato što je on, svetitelj, bio i žive ono vreme dok smo bili zajedno sa Zapadom koji se odvojio od punoće crkve, nažalost kasnije. Tako, svetitelji blagodaću Božijom i svojim životom objedinjuju. I to je vrlina. Onaj koji objedinjuje, koji gradi zajednicu, koji čuva zajednicu, on je na putu Hristovom. Onaj koji ruši zajednicu na bilo koji način, da li je to prijateljstvo ili je brak ili je monaško bratstvo, svaka vrsta zavade, okretanja leđa zapravo jeste jedna mala smrt. I to je u naznaci hulana Duha Svetoga. Da se čuvamo toga i da Duh Sveti žubori u srcima našim molitvama Svetoga Jovana Vladimira i neka bi naš život protekao u tome da budemo ljudi koji služe blagodati Božjoj i koji objedinjuju, koji se razapinju, jako je to teško i bolno, ali se trude celim svojim životom da grade mir i da grade i čuvaju zajednice. Da vas Gospod Bog blagoslovi zajedno sa vašim ocima ovde u hramu i neka bismo se blagodaću Božijom sabirali na mnoga i blaga ljeta i neka bi svakoga dana u našim srcima žubor blagodati Svetoga Duha bio jači, neka bismo ga jasnije čuli, neka bi ljubav Božja prebivala u našim srcima i neka bi nas po tome Gospod Bog prepoznao kada bude došao da sudi celome svetu. A mi, neka bismo čuli onaj glas, pravedni slugo, u malome si bio veran, na mnogim ću te postaviti, da uđemo u radost Gospoda svoga i da u toj radosti, a i već sada proslavljamo jedinog istinitoga Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, kome neka večna slava kroz sve vekovi su večnost. Amin.